Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu, izdanje za 29. novembar. Prva asocijacija na ovaj datum mnogima je i danas obeležavanje Dana Republike. U bivšoj Jugoslaviji slavio se 29. novembar kao Dan Republike, odnosno datum kada je proglašeno federalno uređenje države. Slavilo se sve do 97. godine. Ovaj 29. novembar u Pirotu obeležit će tek nekoliko tema, o tome govorimo i u večerašnjoj emisiji. Saznaćete koliki je planirani budžet za narednu godinu. Naravno, taj predlog tek treba da usvoje odbornici na prvoj narednoj sednici u decembru. Govorit ćemo i o jednoj ranjivoj socijalnoj grupi, samohranim majkama, odnosno o tome šta im je sve potrebno za egzistenciju. Tačnije govorimo o projektu koji realizuje Udruženje žena LAV, a projekat je podržala Fondacija Ana i Vlade Divac. Gošća Hronike je Jelena Marinković, predsjednica ovog udruženja. Gost Hronike je i Goran Nikurić, urednik Pirotskog zbornika. Razgovaramo o novom broju zbornika koji će biti promovisan sutra u biblioteci. Čućete i kada zatvoreni bazen počinje da radi posle remonta. Najavljamo naravno i utakmice zakazane za ovaj vikend. Ostanite sa nama, vesti dana na početku. Gradonačelnik Pirota razgovarao sa korisnicima o budžetu grada za narednu godinu. Tiga Tires i dalje među vodećim izvoznicima u Srbiji. Završen godišnji remont na zatvorenom bazenu. Sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav Osiguranje. Gradonačelnik Pirota i članovi rukovodstva grada razgovarali su danas sa budžetskim korisnicima o planiranju budžeta za narednu godinu. Na sastanku je rečeno da je obezbeđen novac za normalno funkcionisanje korisnika. Prema rečima gradonačelnika Pirota, budžet za 2019. godinu je realno planiran, ali u odnosu na ovogodišnji nešto manji i iznosi 1.682.000.000 dinara. Manji je iz nekoliko razloga. Najpre pratili smo realizaciju budžeta tokom cele ove godine i želimo da planiramo što je moguće realnije. Drugo, u 2019. godini ćemo imati smanjen povraćaj sredstava iz Evropske unije za projekte koje smo realizovali. Tako se realizuju evropski projekti, imate prvo predfinansiranje iz vašeg budžeta, a onda kada se projekat završi imate proveru, kontrolu i ako je sve u redu, oni vam vraćaju novac. Imaćemo smanjeno povraćaj sredstava za nekih 60 milijana dinara i to je možda najveći razlog što je budžet manji. Gledali smo prihode od poreza na zarade, prihode od prodaje imovine, tu smo nešto smanjili i priveli realnijoj stopi, ali treba imati na umu da ćemo imati i višak sredstava. Očekivani višak sredstava, prema oceni gradonačelnika, iznosit će oko 300 miliona dinara, a to će biti poznato tek u februaru ili martu naredne godine. Vasić kaže da su sagledane potrebe budžetskih korisnika i da su uvaženi njihovi predlozi, ali da ima izvesnih korekcija planiranog budžeta za javna preduzeća i ustanove, kod kojih u prethodnim budžetima nisu bili usaglašeni prihodi i rashodi. Ja insistiram prema svakom budžetskom korisniku da što je moguće realnije planira, da što je moguće ranije u budžetskoj godini krene da sprovodi javne nabavke, izradu projektne dokumentacije, rešavanje drugih odnosa, da bi svoj plan ispunio. Inače, dešava se to što se dešava, tom budžetskom korisniku sledeće godine izdvojimo manje novca, pa se on možda i buni, nezadovoljan je, ali prosta je logika, ako planiraš više, a trošiš manje, onda ti odobravamo manje. U budžetu za narednu godinu predviđaju se povećanja za određene oblasti. Povećali smo nivo ulaganja u sport i u medije, odvojili smo i zadržali smo sva socijalna davanja za naše budžetske korisnike, dakle i pronatalitetne mere i mere stipendiranja uspešnih učenika i sportista, odvojili smo novac za socijalne kategorije, odvojili smo novac za povećanje zarada u sektorima koji imaju mogućnost da povećaju zarade, dakle sve one potrebe koje budžetski korisnici imaju.
Budžet grada za narednu godinu bit će pred odbornicima na prvoj sednici u decembru. A na sutrašnjoj sednici Skupštine grada odbornici Gradske skupštine će pored ostalog razmatrati izveštaj o izvršenju i dopunama budžeta za ovu godinu. Na dnevnom redu je i odluka o utvrđivanju prosječnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za narednu godinu. Jedna tema je i odluka o određivanju zona i najopremljenije zone na području grada za utvrđivanje poreza na imovinu. Pored odbornicima je i odluka o poveravanju obavljanja komunalne delatnosti zimskog održavanja puteva na području grada. Sednica Gradske skupštine počinje u 10 sati. Direktan prenos pratite na programu Televizije Pirot. Pirotski Tiger Tires i dalje je u vrhu liste najvećih izvoznika iz Srbije. Vrednost izvoza 15 najvećih izvoznika u prvih 9 meseci ove godine bila je 3,7 milijardi evra, saopštilo je Ministarstvo financija. Na prvom mestu je Fiat Chrysler Automobili Srbija, čiji izvoz bio 654,7 miliona, a sledi HBIS grupa, vlasnik Smederevske železare, sa izvozom od 638,3 miliona evra, navodi se u saopštenju. Naftna industrija Srbije je na trećem mestu sa izvozom od 398,2 miliona evra, a na četvrtom Tiger Tires iz Pirota sa izvozom od 333 miliona evra. Sertifikati o finansijskoj podršci vlade Švajcarske dodeljeni su danas u Nišu predstavnicima gradova i opština. Podržani su projekti 26 organizacije civilnog društva i 16 lokalnih samouprava. Među lokalnim samoupravama koje su dobile tehničku podršku su i Babušnica i Bela Palanka. Babušnica će dobiti tehničku podršku za unapređenje pravilnika o sredstvima za posticanje projekata od javnog interesa koji realizuju udruženja, a koji je usvojen 2018. godine. Tehničku podršku Bela Palanka dobit će za unapređenje postojećeg pravilnika o kriterijumima i uslovima za odabir projekata koje sprovode organizacije civilnog društva usvojenog 2015. godine. Ukupna podrška za sve projekte preko programa Swiss Pro je 350.000 evra. Dodelu sertifikata pratile su kolege iz televizije Zona Plus iz Niša. Javni poziv organizovan je od juna do avgusta meseca sa jasno definisanim kriterijumima. U osnovi tih nekih kriterijuma je zapravo bilo i neko iskustvo organizacije civilnog društva, oblasti kojima se one bave i teme koje su odgovorili u okviru javnog poziva, a u fokusu je bilo unapređenje socijalne uključenosti, kao što sam rekla, kroz zdravstvo, obrazovanje, obuke koje će omogućiti ranjivim kategorijama da pristupe tržištu rada, zatim da građanke koriste usluge socijalne zaštite. Program je sproveden u okviru dva javna poziva pod sloganom Nove ideje po meri zajednice. Velika sredstva su izdvojena za ojačanje našeg civilnog društva i to će zaista značiti Srbiji u prilagođavanju i u postupcima procesa evropskih integracija. Želim im svima uspešnu implementaciju programa i da zaista prave benefite imaju korisnici koji su predviđeni njihovim projektima. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave sa zadovoljstvom učestvuju u realizaciji projekta Swiss Pro, koji u jednom od komponenti ima i podršku jedinicama lokalne samouprave za pružanje podrške organizacijama civilnog društva i ovaj projekat će sa svoje strane dati ogroman doprinos kako bi se ova pitanja rešila i unapredila u narednom periodu. Pojedinačna vrednost projekta je od 10 do 14.000 evra, a ukupna 350.000 evra. Pripadnici MUP-a u saradnji sa tužilaštvima u više odvojenih akcija uhapsili su prethodnih dana 55 osoba u cilju suzbijanja krivičnih dela iz oblasti imovinskih delikata. Policija je u Pirotu uhapsila DR i MP zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili dva krivična dela krađe. Sumnja se da su od 1. jula do 5. oktobra ove godine krali naftne derivate iz cisterne koje se nalazi u magacinu jednog preduzeća i na taj način je ovo preduzeće oštećeno za 1,8 miliona dinara. Oni su u krivičnu prijavu privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu, saopšteno je iz MUP-a. Policija je uhapsila i S i IMD zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili šest krivičnih dela krađe. Sumnja se da su oni od 1. oktobra do 17. novembra provaljivali u garaže i prostorije dve samostalne zanatske radnje u Beloj Palanci, iz kojih su ukrali traktor, dva motokultivatora, aparate za pranje vozila, gume, naftu i razni alat, saopšteno je iz MUP-a.
Zbog krivičnog dela krađe podneta je i prijava protiv 18-godišnjeg mladića za koga se sumnja da je izvršio 5 krađa. On se sumnjiči da je od kraja avgusta do polovine novembra ove godine u Pirotu ukrao 5 bicikala, čija se vrednost procenjuje na oko 80.000 dinara. Policija u Pirotu podnela je krivičnu prijavu i protiv 2 mladića zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela prevara. Njih dvojica su sa osobom iz Dobanovaca preko interneta ugovorili prodaju mobilnog telefona za iznos od 55.000 dinara, a potom su poslali neispravan mobilni telefon. Pirotska policija je podnela i krivičnu prijavu protiv 23-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo prevara. On se sumnjiči da je preko interneta ugovorio prodaju 2 mobilna telefona po ceni od 125.000 dinara, a posle uplate novca telefone nije isporučio potencijalnom kupcu, kaže se u saopštenju. Svetski dan borbe protiv SIDA 1. decembar obeležava se i u Pirotu. Centar za prevenciju Doma zdravlja organizovaće izložbu, delit će propagandni materijal sutra. Služba patronaže će u gimnaziji organizovati izložbu, a u romskom naselju biće kreativna radionica u saradnji sa Udruženjem građana Ternipe. Prema zvanično dostupnim podacima, u Srbiji trenutno živi 2369 osoba inficiranih HIV-om. Procenjuje se da u našoj zemlji još oko 1000 osoba ne zna da je inficirano. I Zavod za javno zdravlje i Crveni krst organizuju sutra akciju. U 13 sati u centru grada radnici volonteri delit će promotivni materijal i prezervative. Samohrani roditelji su ranjiva društvena grupa, nevidljiva u sistemu socijalne zaštite. O samohranim majkama, odnosno o projektu koji realizuje Udruženje Žena Lav, razgovaram sa Jelenom Marinković, predsjednicom Udruženja. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Mnogo je problema sa kojima se suočavaju samohrani roditelji. U prvom redu se izdvajaju oni koji se odnose na finansije, nezaposlenost, nedovoljno finansijskih sredstava. I vi realizujete jedan projekat koji je posvećen samohranim majkama. Da kažemo nešto o projektu koji ima interesantan naziv, Da i moja mama radi. Tako je. Projekat je jedan od 6 projekata koji se realizuje na teritoriji cele Srbije, koje je podržala Divac fondacija, tačnije realizuje se uz podršku fondacije Ana i Vlade Divac i Evropske unije u okviru projekta Jačanje rodne jednakosti i položaja samohranih roditelja na tržištu rada. Naš projekat se zove Da i moja mama radi, iz prostog razloga što se bavimo samohranim majkama, nezaposlenim samohranim majkama. Pre svega, lepo ste rekli u najavi, ovo je jedna kategorija koja je nevidljiva, o kojoj se malo govori i koja, čini mi se, ima ih previše, a negde su zapostavljene i negde su na margini društva. Po nekoj našoj proceni, odnosno proceni našeg udruženja, koju smo mi sproveli tako što smo obilazile određene institucije, razgovarale sa određenim ljudima, relevantnim institucijama, ustanovama, tačan broj ni u Pirotu kao ni na nivou Srbije zaista nije poznat. U Pirotu smo mi došli do nekog podatka da je to neki broj od nekih 400, pa možda, ali pretpostavlja se da je to znatno veći broj. Iz prostog razloga ne može se doći do tačnog broja zato što se institucije i ustanove bave ovom kategorijom samo u onom domenu gde posao, odnosno njihova služba to zahteva. Najčešće je to kroz neko evidentiranje, ali nigde nešto konkretnije. Dolazimo i do toga da u nekim službama jedno isto lice je na više mesta evidentirano, odnosno neka žena kao samohrana majka, dok nekih žena uopšte nema, iako spadaju u tu kategoriju. Meni je bilo naročito interesantno kada sam sad čitajući nešto o samohranim majkama videla tekst u jednom dnevnom listu gde piše da i u Srbiji samohranih roditelja ima nekoliko stotina hiljada i u zagradi piše dodaj još. A interesantno je i da država nema nikakvu evidenciju samohranih roditelja na osnovu koje bi se krenulo sa nekakvim programima podrške i to ukazuje na to da ih i jednostavno nema u sistemu socijalne zaštite. Tako je. Tako je. Na nivou države neki podatak do kojeg se može doći, ali opet je to nešto što nije zaista precizan podatak. Pominje se neka brojka od nekih 60.000, ali to što ste rekli, dodaj još, tako da je neki možda realan broj 80.000, odnosno 1% od ukupnog broja žena spada u kategoriju samohranih majki.
što zaista nije mali, nije zanemarljiv procenat. Ono što smo još pomenuli, znači zaista problemi sa kojima se one susreću su preveliki. Od toga da je najveći broj njih spada u kategoriju nezaposlenih žena, da su i kod nas, mi smo patrijarhalno društvo gde su žene kada su razvedene, kada su samohrane majke, imaju onu etiketu raspuštenica. Znači stigmatizovane su. Prosto negde su dovedene u situaciju da se stide tog svog položaja, umjesto da ih mi kao društvo podržimo i da se na neki način negde borimo za njih, jer ipak samohrane majke, znači imaju decu, imaju nekoga o kome one već brinu. I one su samohrane neke zbog toga što su se razvele i što muž jednostavno izgubio to pravo, a neke zato što su nažalost njihov partner preminuo i tako dalje. I mnogi imaju problem zbog toga što ne mogu da ostvare neka osnovna prava. Naprimjer, nemaju pravo na dečji dodatak ili sa druge strane ukoliko muž ne plaća alimentaciju, one tu ništa. Upravo tako, brojni su problemi. Znači čak i ako imaju tu presudu po kojoj drugi roditelj bi trebalo da plaća alimentaciju i tako dalje, najčešće ni do toga se ne dolazi, znači najčešće ni to pravo ne mogu da ostvare. Sa druge strane, one su negde, da tako kažem, zakonski rešene, iako realno nemaju taj prihod, ali nisu prepoznate kao neka prioritetna kategorija za pomoć. Ne mogu da nađu zaposlenje, ne mogu da decu odvedu u vrtić, odnosno mogu, ali ne spadaju u tu prioritetnu grupu za upis dece u vrtić, jer su nezaposlene, dakle slobodne su i mogu da brinu o svojoj deci. Da bi počele da rade, moraju prvo da zbrinu decu. I tu se negde stvara taj začarani krug. Sa druge strane, znači, nemaju prihod. Često dolaze u situaciju, ako su žene, znači, iz nekih ruralnih sredina, najčešće zbog sramote ne mogu da se vrate kod svojih roditelja, pa onda iznajmljuju stanove, žive sa svojom decom privatno, još više zapadaju u neku težu ekonomsku situaciju. Korisnice Centra za socijalni rad opet ne mogu, nisu to dovoljna sredstva od kojih bi one mogle da žive. Čak i poslodavci ih negde nerado primaju na posao, jer samohrana majka češće će odsustvovati iz posla, znači morat će da koristi neke slobodne dane za bolovanje, za odsustvo s posla zbog dece. I negde su neka kategorija koja je zaista potrebna pomoć, ali društvo nije prepoznalo i nema sluha za samohrane majke. A kako vi nastojite da im pružite pomoć? Kakav je ovo konkretno projekat? Ovaj projekat je, znači, pre svega mi želimo da ovim projektom ukažemo na te žene, da ih negde učinimo da postanu vidljive. I ovo jeste jedna javna kampanja, ceo ovaj projekat koji realizuje Fondacija Divac je samo sa ciljem da bi ova kategorija postala vidljiva. Jer ove žene nisu prepoznate niti u jednom dokumentu, znači ni u lokalnim dokumentima strateškim, niti na nivou Republike. Mi čak nemamo ni definiciju preciznu u našem, uopšte u državi, nemamo definiciju šta su, ko su samohrane majke. U zavisnosti od potrebe određenih službi, tako ih i prepoznaju i definišu. Znači, neki se pozivaju na zakon o porodičnim odnosima, neki na druge zakone, znači gde su negde pomenute samohrane majke. Ali da li su samohrane majke samo one žene, upravo ono što ste malo prepomenuli? Da. One žene koje su razvedene pa same brinu o svojoj deci, da li su samohrane majke i one žene gde roditelj drugi daje neku alimentaciju, ali one ipak brinu o toj deci, one koje su ostale, ne znam, usled smrtnog slučaja, bez svog partnera, sve su to samohrane majke, tako da se negde ide na neko zagovaranje da se ovakve kategorije, preciznije bi bilo da su to jednoroditeljske porodice i da negde budu prepoznate, a ne kao samohrane majke, jer tu je zaista široka neka definicija koja bi mogla da bude. I kroz ovaj naš projekat je suština da ih mi učinimo vidljivim i da negde u neko dogledno vreme budu prepoznate u nekim strateškim dokumentima. Ja bih samo voljela da kažem da, recimo, u našoj strategiji ekonomskog razvoja, lokalnoj strategiji ekonomskog razvoja, koja, nažalost, nije promenjena još od 2009. godine i nalazi se na zvaničnom sajtu grada Pirota, samohrane majke nigde, niti u jednoj rečenici, nisu prepoznate. Ne postoje uopšte, nisu. Ali ću isto tako pohvaliti, grad Pirot je jedan od retkih gradova gde postoji od 2012. godine jedno davanje isključivo za samohrane majke. To je bilo, čini mi se, na inicijativu gradonačelnika Pirota 2012. godine. Uvedeno je, znači, Odeljenje društvene brige o deci je uvelo
davanje 2.500 dinara po deci, samohranim majkama koje ne ostvaruju nikakav drugi prihod. To je jedino davanje i Pirot je jedan od retkih gradova koji ima ovakvu kategoriju davanja, ali to je zaista nedovoljno. I to je jedino gdje se one negdje pominju kao neka posebna kategorija. Najproblematičnije je to što se zapravo to smatra nekako ličnim problemom i to što se nedovoljno pažnje posvećuje upravo samohranim roditeljima, samohranim majkama i vi želite da ukažete na to i da ih osnažite, da se i same bore za svoje pravo. To je suština ovog našeg projekta i mi ćemo pokušati kroz ovu javnu kampanju da ih negdje pozovemo, da se negdje osmele i da negdje krenu da same reše taj svoj problem. Jer velika većina njih, one koje su, da kažem, obrazovanije, koje već imaju neku sigurnost, bez obzira što su samohrane majke, ipak se nekako lakše nose sa ovom situacijom, mada i njima jako teško. Ali kada je žena samohrana majka, kada je nezaposlena, kada nema nikakve prihode, zaista je teško da izađe iz tog začaranog kruga. Onda se one negdje i povlače same, negdje same dolaze do nekog zaključka da one nisu dovoljno dobre, dovoljno sposobne, da ne mogu da nađu neko kvalitetno, ajde da kažem, ili makar bilo kakvo zaposlenje. I negdje želimo samo da ih ohrabrimo i da kroz ovaj način, a ovo je nadam se samo početak, da negdje i nadležne institucije shvate da bi trebalo mnogo, mnogo više da se pozabave ovom kategorijom, da negdje i udruženja krenu da se malo više bave, civilni sektor da se malo više bavi ovom kategorijom i onda možda je moguće da u neko dogledno vrijeme i naravno da se promene strateški dokumenti i da negdje postanu vidljive, a onda će možda biti sve mnogo lakše. Jer najvažnije je to da ne trpe samo one, trpe i njihova deca, trpe i šira društvena zajednica, odnosno njihovo okruženje najbliže. Tako je, tek smo načeli ovu temu. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i još ćemo govoriti o ovom pitanju. Hvala i vama što ste me pozvali. Neznanke kvočice napravi s našu oratu. Da li će da ostane, ne znam. Da li pa nema da ostane, i to va ne znam. A vi, ako vi interesuje, pogledajte film koji je snimila televizija Pirot. Možda će vi poda znajete i poda razberete. Udruženje za negovanje muzičke umjetnosti Sveti Jovan Zlatousti organizuje promociju knjige Horsko pevanje u Pirotu 1888-2018 autora Davora Lazarevića. Ovo delo predstavlja dopunjeno izdanje knjige 125 godina Horskog pevanja u Pirotu iz 2013. godine. O knjizi će osim autora govoriti i recenzent Mila Panajotović. Moderator je novinar Denis Ranđelović. Promocija počinje za nekoliko minuta, tačnije 19 sati, u svečanoj sali gimnazije.
Iz štampe je izašao novi 43. broj Pirotskog zbornika. O tome razgovaram sa Goranom Nikolićem, urednikom zbornika. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Pre tačno 50 godina objavljen je prvi broj zbornika 1968. godine i od tada je mnogo prošlo i čuva se ta tradicija. Ovo je zaista važan naučni časopis, jedini takve vrste na teritoriji Pirotskog okruga. Tako je. Mi se trudimo da ta tradicija ne bude samo gola tradicija, nego da se zbornik inovira i da bude što bolje. Tako je. Evo, malo čas sam pomenula, ovih dana su mi bile potrebne neki naučni radovi iz oblasti dijalektologije i najbolje radove sam zapravo mogla da pročitam upravo iz zbornika, a zbornik je i u digitalnoj formi na sajtu Narodne biblioteke i pisali su za ovaj časopis eminentni naučnici. Tako je. U zadnje vreme, od kako smo sve zbornike stavili na sajt, one starije skenirane, a ove novije u PDF-u, još čitljivije nego oni koji su skenirani, još više je zbornik prisutan u javnosti, možda najviše u stručnoj javnosti, među studentima, ali i među znatiželjnicima. Tako i tu su teme iz različitih oblasti, tako je i u ovom broju. Da, praktično zbornik ima tu misiju da objavljuje radovi svih oblasti prirodnih i društvenih nauka sa temama vezanim za Pirotski kraj. Tako da i ove godine imamo radove iz prirodnih i društvenih nauka. Iz prirodnih nauka tu je rad Ane Krivokuć i Mirjane Branković-Magić o nastavnom karcinomu jajnika i dojke. Zatim je Vesna Stanko Jovanović sa svojom koautorskom ekipom pisala o etnofarmakološkoj upotrebi kantariona u Pirotskom okrugu. Vari Marković i njena koautorska ekipa nastavlja obradu požarišta na Vidliću posle tog velikog nesrećnog požara 2008. godine i uticaju na razne biljke na tom terenu. Iz oblasti društvenih nauka, društveno-humanističkih nauka, tu je jedan zanimljiv rad o nekoliko turskih osmanskih dokumenata iz Pirota. Autori, oni koji su preveli te radove, su Sead Ivrić i jedan stranac Ali Rize Ozigun, Turčin iz Turske. Tako da je to verodostojno, nadam se, prevedeno. Ne nadam se, nego recenzenti su tvrdili da je to tako. Zatim, tu je rad mikrotoponime Burela Cvetka Ivanova. Davor Lazarović je pisao o ruskim slikarima između dva rata, a Tijana Zebić o privatnoj pobožnosti za vreme osmanske vladavine u Pirotskom kraju. I ja sam pisao o Pirotskoj gimnaziji, Pirotskim prilikama od 1941. do 1944. godine. Ko je još u uredništvu sa vama, ko vam još pomaže? U redakciji je Vesna Ristić-Vakanjac, profesor Rudarsko-geološkog fakulteta i sada prodekan za nauku tog fakulteta. Zatim Milena Čavić, ona je naučni saradnik Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Vladica Tošić, naš Pirećanac. Nadežda Ćirić, profesor srpsko-hrvatskog jezika i književnosti. Ona je završila srpsko-hrvatske, tako, književnost. I naš poznati etnograf Dragoljub Zlatković. Promocija zbornika biće sutra u čitaonici Narodne biblioteke. Ko će govoriti na promociji? Na promociju smo pozvali jednog od recenzenata, to je profesor sa istorije umjetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu, Nenad Makuljević. A pozvali smo i Tijanu Zebić, koja je autor ovog rada o darovima Živka Antića Svinjera, čuvenog pirotskog čorbaže iz 19. veka, darovi vezani upravo za pobožnost, onako kako su je doživljavali i praktikovali u tom periodu. Mi nemamo mnogo prilike da ovde vidimo i čujemo stručnjake iz te oblasti, iz oblasti istorije umetnosti, tako da mislim da će biti zanimljivo jer je Nenad Makuljević i priznati stručnjak u toj oblasti. I uvijek na promocijama budu ne samo stručnjaci, već i šira javnost, ljudi koji žele da čuju koje su to neke nove teme i nova neka naučna otkrića i teze.
Pa možda se, eto, zbornik razlike od onih časopisa koje izdaju univerziteti, odnosno fakulteti i instituti, i po tome što možda neko bliži narodu. Tako je. I ne doživljaju, narod ga ne doživljava samo kao nešto usko stručno. Meni je drago što ima dosta znatiženih ljudi koji čitaju zbornik, pa i one tekstove koji se možda čine težim, uporni su, komentarišu i to je dobro. I to je dobro. I eto, poziv svima da dođu sutra u 19 sati u čitaonicu Narodne biblioteke i da čuju šta je to novo u ovom zborniku. Mi smo sada dali neki pregled, nešto osnovno, ali eto, moći će više da saznaju i čuju sutra. Tako je. Očekujem da i ova promocija bude uspješna kao i prethodne. I mi se nadamo i naravno sigurno neće biti manje uspješno nego prethodnih godina. Hvala mnogo što ste bili naš gost. Naravno, govorit ćemo i o ovom zborniku, izveštavat ćemo se o ovoj promociji. Hvala vama. U EUTEKA bibliotekama u Srbiji počela je promocija nagradnog konkursa Evropski dnevnik. Ovaj konkurs namijenjen je srednjoškolcima iz cijele Srbije. Oni se mogu takmičiti pojedinačno ili grupno u kategorijama literarnih i likovnih radova, fotoreportaža ili fotoradova, kao i u multimedijalnim formama. Promocija ovog konkursa je sutra u čitaonici Narodne biblioteke Pirot u 10:30. Publikacija Evropski dnevnik objavljuje mnoštvo informacija o Evropskoj uniji, njenim vrednostima, institucijama, a poseban deo posvećen je i odnosu Srbije i Evropske unije. Na zatvorenom bazenu završen je redovni godišnji remont. Prema rečima Filipa Filipovića iz sportskog centra, provereni su svi sistemi, očišćeni mali i veliki bazen, filteri i remontovane su sve instalacije. Zbog redovnog godišnjeg remonta postrojenja, zatvoreni bazen u Pirotu nije otvoren za kupače već desetak dana. Radili su samo teretana i spa centar. Remont je uspešno završen. U pitanju je kontrola svih sistema koja je ovde postoji i zaduženi su za održavanje i kvaliteta vode, za održavanje higijene na samom bazenu, klima komore, ovi sistemi za prečišćavanje vode i tako dalje. Sve to trebalo pregledati, promeniti određene filtere, naravno konsultovali smo i struku, ljude koji su i radili na izgradnji samog zatvorenog bazena i sa zadovoljstvom mogu reći da smo upravo završili sve te radove. Kao što vidite, veliki bazen je pun. Čekamo naravno još onih 2-3 dana, smo možda malo probili rok od najavljenog, da voda dođe na, odnosno temperatura vode dođe na temperaturu koja je dobra za kupače i već od ponedjeljka eto, bazen će raditi na radost svih Piroćanaca. Od ponedjeljka svi programi ponovo će biti dostupni posetiocima, rekreativcima i pirotskim klubovima. Ono što bismo mi izdvojili kao najvažnije je da se na bazen vraćaju učenici pirotskih škola. Podsjećamo da je kroz program fizičkog vaspitanja obuhvaćeno oko 60 odeljenja sa više od 1500 pirotskih učenika. Rukometašice Pirota ostvarile su sinoć na gostovanju u Prokuplju izuzetno važnu pobedu protiv Topličanina rezultatom 22-20, poluvreme 12-5. Za igračicu utakmice proglašen je naš golman Dragana Zdravković. Najefikasnija sa 7 golova bila je Simona Tančić, Danijela Kričak postigla je 6, Selena Tančić 3, Ivana Ćirić i Sonja Pejčić po 2, a Miljana Đorđević i Gergana Grozdanova po 1 gol. Posle 9. kola Super B lige, ženski rukometni klub Pirot je na 7. mestu sa 7 osvojenih bodova. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot dočekuje u subotu od 17 sati Fenjeraša ekipu Požarevca. U 10. kolu druge lige košarkaški klub Pirot u subotu dočekuje bivšeg prvoligaša ekipu Konstantina. Susret u hali K počinje u 19:30. Košarkaši Pirota su u Beogradu protiv Žarkova ostvarili prvu pobedu u gostima u ovoj sezoni. Da bi taj brejk dobio na vrednosti, bilo bi dobro da izabranici Marka Spasića u subotu na svom terenu pobede bivšeg prvoligaša ekipu Konstantina iz Niša. Gosti su pod većim pritiskom. I sad im je cilj da probaju da se vrate u košarkašku ligu Srbije. Međutim, trenutno imaju, kao što ste rekli, 2 poraza vezana, 4 poraza ukupno, imaju nekoliko kikseva, tako da im je ova utakmica
utakmica, da kažem, možda i biti ili ne biti u odvajanju tabela, da li će se boriti za gornji deo tabela. Mi smo spremni, nama je prva šansa da overimo onaj break, da bi bio u potpunosti dobar break, znači iz petka imali smo jedan dan više za odmor, tako da smo spremni. Konstantin ima odličan tim u kome i bivši košarkaš Pirota Filipović. Oni su predvođeni fenomenalnim playmakerom Vladom Veličkovićem, koji godinama je superligaški igrač, dobro vodi tu ekipu na toj poziciji, tu je naš Dule Filipović, da kažem, i još mnogih igrača, da kažem, da su dobro popunjeni roster, spremljen za više rang. Međutim, njihovi problemi, to nas ne zanima, nas zanima isključivo naše dvorište, da overimo ovaj break, jer imamo još ove 4 utakmice da odigramo, gde se ne zna koja je teža utakmica, tako da bi trebalo pobeđivati u nizu. Zbog povrede prsta, Đurđević protiv Žarkova nije igrao. Pitanje je da li će biti u timu i protiv Konstantina. Košarkaški klub Pirot je jači za Dimitrija Đorđevića, koji se vratio iz Zemuna i sigurno će biti u sastavu. Utakmica 10. kola druge lige, košarkaški klub Pirot Konstantin igra su u subotu u hali K od 19.30. Seniorke ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac u poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva prve regionalne ženske lige Jug grupa B gostuju ekipi Zicer. Utakmica u Boru igra se u nedelju u 17.30. I ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20.30. Prijetno večer.